na temeljima nekadašnjeg hotela Beograd koji je otvoren davne 1962. godine. Danas stoji modern, elegantan i funkcionalan prostor u potpunosti prilagođen potrebama savremenog gosta. Hotel, kao što smo čuli od vlasnika, raspolaže sa 74 sobe, među kojima su vrlo moderni apartmani, urađeni tako da odgovore na različite potrebe sve zahtevnijih gostiju. Nakon kupovine hotela, porodica Ristić Stanijević u kontinuitetu ulažu, skoro je 8 miliona evra, pri tome u narednom vremenskom periodu planiraju još milion evra, kao što ste čuli, ima 50 parking mesta, planiraju da se to duplira da budu 100 parking mesta. Moderni lobi se očekuje otvaranje vrlo brzo, teretana na 5. spratu i spa centar, koji je namenjen ne samo gostima hotela, nego i našim uvaženim sugrađanima. Lokacija omogućava gostima da na najjednostavniji način upoznaju grad Leskovac. Hotel Leskovac vidimo kao važan korak napred, korak u budućnost, u pozicioniranju našeg grada kao modernog, otvorenog i perspektivnog mesta za život iz ulaganja.